Vlasnik Beohemije Željko Žunić, kao i još jedan osumnjičeni u tom predmetu, terete se za krivično delo zloupotrebu položaja odgovornog lica. Oni nisu iznosili odbranu na saslušanju, a tužilaštvo je predložilo sudu da im odredi pritvor kako ne bi uticali na svedoke. Mediji prenose da su protiv Žunića krivičnu prijavu podnele Vojvođanska i Alfa banka. U višem tužilaštvu saslušani su i bivši predsednik opštine Mladenovac, Dejan Čokić, kao i još troje odgovornih lica iz te opštine, a terete se za zloupotrebu službenog položaja. Tužilaštvo je i za njih predložilo pritvor. Odluke o pritvoru doneće sudija za prethodni postupak Višeg suda u Beogradu. U višem tužilaštvu u Beogradu sutra će biti saslušano i još 6 osumnjičenih koji su uhapšeni u vezi sa zloupotrebama u Pionirskom gradu i još 11 osumnjičenih iz Sekretarijata za urbanizam i Agenciju za borbu protiv korupcije. Osim toga, u tužilaštvu za organizovani kriminal saslušan je bivši ministar poljoprivrede Slobodan Milosavljević i još 7 osumnjičenih za malverzacije sa poljoprivrednim zemljištem u Novom Sadu. Bivši pomoćnik ministra za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu Dobrivoje Suđum također je saslušan, a tužilaštvo je već pokrenulo istragu i predložilo pritvor protiv 5 odgovornih lica u kompaniji Dunav osiguranje.